Petak, 1. mart od 17 sati po evropskom vremenu. Gosti u studiju Talasa Radio Drča, raspjane meraklije. Slušajte nas, sa vama će biti u studiju DJ Sultan, Vele, Fahro, Elko, menadžeri i ostala ekipa raspjanih meraklija. Miline, braćo mila, svi na jednom mjestu. Nabacila moja mala, ti mi je na bene. Nabacila moja mala, ti mi je na bene. U provod biši htjela pa zove i mene. Ne propustite program u petak 1. marta od 17 sati po evropskom vremenu uz DJ Sultana i raspjane meraklije direkt u studiju. Čudna li je ova policija, za sitnicu neki ne robija, za sitnicu neki ne robija. Ne propustite, petak 1. mart od 17 sati.